U sklopu strateškog programa gasifikacije Republike Srpske u završnoj fazi je uspostavljanje distributivne mreže koja će povezati Pale i Olimpijsku Jahorinu. Projekat koji obuhvata gasifikaciju kompletne planine vrijedan je 15 miliona maraka. Gasovod Pale i Jahorina u funkciji bi trebalo da bude do početka oktobra. Iskazana strateška namjera vlade da gasnom infrastrukturom premreži Srpsku dobija obrise, uprkos dugogodišnjim sarajevskim opstrukcijama koje se vezuju za ovaj energent. Tek dva mjeseca od prve postavljene cijevi na Jahorini, niz njene padine razgranala se distributivna mreža, za sada duga 11 kilometara. 5. oktobra ove godine ćemo pustiti gasovod u rad Pale Jahorina i gasifikaciju kompletne planine. Projekat je vrijednost 15 miliona maraka, finansiran sredstvima vlade Republike Srpske, kreditnog zaduženja uz garanciju vlade Republike Srpske. Smještajni kapaciteti i domaćinstva na Olimpijskoj planini više od 300.000 metara kvadratnih korisničkog potencijala priključak na gasnu mrežu s nestrpljenjem iščekuju. Za opštinu Pale, u kojoj i nova toplana više ne bitiše samo u projektnoj dokumentaciji, izuzetan značaj. 10 miliona evra obezbjeđeno je posredstvom Evropske banke za obnovu i razvoj i grantom Švajcarske. Opština Pale učestvovala kroz određene aktivnosti logističke podrške ustupanja zemljišta za polaznu stanicu, ali je bitno naglasiti da je ovo istorijski trenutak zato što dobijamo jedan energent koji do sada nije bio korišten na području opštine Pale. Još jedan primjer kako je opština i kako opština i vlada Republike Srpske sarađuju na velikim projektima. Izuzetno važan projekat u smislu napretka razvoja opštine Pale. 11 km primarne gasne mreže i još 16 km sekundarne uz projekat rekonstrukcije toplane u istočnom Novom Sarajevu, koja kao energent sada koristi gas, poslovni je bilans preduzeća Sarajevo gas Istočno Sarajevo za manje od 2 godine na području Sarajevsko-Romanijske regije. Za Republiku Srpsku od velike važnosti da pokazujemo da ono što je strategija razvoja energetike Republike Srpske doživljava konkretnu realizaciju. Ovo je jedan projekat iz te gasne strategije, a drugo je da ćemo nastaviti sada razvijati magistralni gasovod od tamo negdje ulazu Semberi, od Bijeljine do Novog Grada. A u međuvremenu distributivni krak na istoku neće biti zapostavljen. Druga faza je Šehović i Milić i Vlasenica koju pokrećemo čim ovo završimo, tako da idemo sa onim što smo dogovorili, gasifikacijom cijelog istoka Republike Srpske, a posle u skladu sa onim dogovorom koji smo imali sa gospodinom Bajatovićem i predsjednikom Dodikom da krenemo magistralnim gasovodom prema Banja Luci. Gas će biti korišten za grijanje, hlađenje, kao i privredna postrojenja i proizvodnju električne energije koja će na ovom prostoru biti sve potrebnija.